Dobrodošli na kanal Vijesti.tv. U današnjim novostima oglasio se MUP Srbije, nismo uhapsili Kornjaču, kao što i Bosna i Hercegovina nije uhapsila Orića. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije postupa isključivo u standardu sa zakonom, a ne po nalogu izdatom od strane bilo koje televizije, uključujući i televizije N1 Beograd ili Sarajevo. Ovo su riječi kojim počinje odgovor koji je stigao iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije nakon novinarskog upita N1, a ne naloga o tome da li je ili će MUP Srbije poduzeti bilo šta nakon što je na teritoriji Republike Srbije lociran Duško Kornjača, bjegunac od pravde i optuženik za zločine protiv čovječnosti počinjene na teritoriji Bosne i Hercegovine, lice sa crvene potjernice Interpola. Ne postoji zakonski osnov za postupanje po potjernici Bosne i Hercegovine koja se odnosi na državljanina Republike Srbije, Duška Kornjaču. Naime, pozitivno zakonodavstvo Republike Srbije, osim u slučaju suradnje sa Haškim tribunalom, ne dozvoljava izručenje osumnjičenih za ratne zločine. Odgovor je MUP-a Srbije. Međudržavni sporazum Republike Srbije i Bosne i Hercegovine o uzajamnom izručenju također ne dozvoljava izručenje svojih građana kada je u pitanju sumnja za krivično djelo ratnog zločina. Jasno je definisano da krivična djela ratnog zločina ne potpadaju pod sporazum, pojašnjavaju iz MUP-a Srbije. Odgovor na pitanje zašto srpska policija nije uhapsila Duška Kornjaču, za kojim je Bosna i Hercegovina raspisala potjernicu, jednaki odgovor na pitanje zašto policija Bosne i Hercegovine nije uhapsila Nasera Orića, iako je za njim Srbija raspisala potjernicu. Rekli su iz MUP-a Srbije. Interpol kaže, mi ne hapsimo, to čine nacionalni policijski službenici. Ovom odgovoru prethodio je jučerašnji odgovor za N1 Interpola. Mnoge zemlje članice Interpola smatraju crvenu potjernicu valjanim zahtjevom za privremeno hapšenje, pogotovo ako su povezane sa zemljom koja je tražila zahtjev putem bilateralnog sporazuma o izručenju. U slučajima hapšenja na temelju crvene potjernice, to čine nacionalni policijski službenici u zemljama članicama Interpola, izjavili su za N1 iz Interpola. Podsjećamo, optuženika, a ne osumnjičenika, kako to navode iz MUP-a Srbije, za ratni zločin Duška Kornjaču umjesto istražnih organa Srbije pronašao je bosansko-hercegovački novinar Avdo Avdić sa portala istraga.ba. Kornjača je slobodno radio i živio na adresi u Novom Sadu. Prema današnjim riječima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, Kornjača radi kao ugledni ljekar.